nesumnjivo je utvrđeno da je kritičnom prilikom pokojni Ćetković pucao iz jednog pištolja, dok je pokojni Ilinčić pucao iz dva. Od 10 ispaljenih projektila, 7 je pogodilo u tijelo oštećenog. Između ovih lica pronađen je izuzet ruksak u kome se nalazila garderoba, maska i pištolj. Usled dejstva eksplozije oštećeni Roganović je iz putničkog motornog vozila izbačen na asfaltnu podlogu. Šanse da preživi su skoro bile nikakve. Treću godinu rata sukobljenih kriminalnih klanova obilježile su smjene u policiji koje, pokazat će se, nisu doprinijele tome da se stane na put mafijaškim obračunima. Naprotiv, žrtve sukoba u podzemlju postali su i članovi porodica dva zaraćena klana. Likvidacije podmetnutim eksplozivom postale su sve učestaliji način obračuna kriminalnih klanova. Upravo o takvom jednom okončana je 2016. godina. U eksploziji je poginuo Miloje Vojnović. Istražitelji su prvih dana istrage javnost ubjeđivali da je mladić stradao uslijed aktiviranja eksploziva koji je prevozio. Par mjeseci kasnije ispostavile su se opravdanim sumnje na koje u svojim izvještajima o tom događaju ukazivala televizija Vijesti da je eksploziv bio podmetnut. Odrađenim vještačenjima utvrđeno je da je improvizovana eksplozivna naprava postavljena ispod patosa vozila na lim poda sa spoljne strane iza vozačevog sjedišta. Ista je aktivirana ili putem mobilnog telefona ili putem daljinskog upravljača. Izuzetim snimcima sa video nadzora je utvrđeno da se kretao iz pravca bolnice u pravcu Krivog mosta, skrenuo je prije mosta u pravcu tržnog centra Delta i u tom trenutku je aktivirana eksplozivna naprava. Usled eksplozije došlo je do požara na vozilu koje je tom prilikom potpuno uništeno. Četvrte noći nove 2017. ni mjesec nakon ubistva Đorđa Borete, u metropoli crnogorskog turizma ubijeni su Budvanin Miroslav Ćetković i državljanin Bosne i Hercegovine Predrag Ilinčić. Cijeneći rezultate izvedenih dokaza, Više državno tužilaštvo u Podgorici je donijelo odluku da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka protiv bilo kojeg lica zbog bilo kojeg krivičnog djela koje se goni po službenoj dužnosti. Već prvi dokazi pokazat će da je riječ o nečemu što se prvi put od početka rata kotorskih kriminalnih klanova dogodilo. Ovo iz razloga što je tokom izviđaja nesumnjivo utvrđeno da su Ćetković Miroslav i Ilinčić Predrag kritičnom prilikom pucali jedan na drugog iz vatrenog oružja, to jest iz pištolja. Što je prethodilo ovom događaju, tokom izviđaja nije bilo moguće utvrditi. Zato je utvrđeno kako je do obračuna došlo. Na način što dok se pokojni Ćetković nalazio u svom vozilu, prišao mu je Ilinčić i dok se nalazio u neposrednoj blizini vozila ispalio više projektila iz pištolja u pravcu pokojnog Ćetkovića. Dok mu je pokojni Ćetković uzvratio na način što je iz pištolja koji je držao oko sebe također ispalio više projektila u pravcu pokojnog Ilinčića. Imajući u vidu poziciju nađenih materijalnih tragova na licu mjesta, nesumnjivo je utvrđeno da je kritičnom prilikom pokojni Ćetković pucao iz jednog pištolja, dok je pokojni Ilinčić pucao iz dva pištolja. Prema operativnim podacima policije, ubijeni Ilinčić važio je za osobu blisku pokojnom Saši Vidoviću iz Bijeljine, za koga se vjerovalo da je plaćeni ubica Škaljaraca i da je u Novom Sadu pokušao da ubije navodnog vođu Kavčana Slobodana Kaščelana. Ubijeni Ćetković hapšen je polovinom jula 2015. u policijskoj akciji nazvanoj Čistač, usmjerenoj na suzbijanju šverca droge.
4 dana kasnije u Podgorici se na meti našao još jedan pripadnik škaljarskog klana, Saša Dukić iz Andrijevice. Svi tragovi koji su bili predmet vještačenja nisu dali odgovor na pitanje ko je pokušao da ubije Dukića. Ovaj Andrijevčanin od ranije poznat policiji, osuđivan je pravosnažno i zbog ubistva njemačkog državljanina Helmuta Mikolajeka u januaru 2004. januara 2017. oko ponoći i dalje nepoznata osoba postavila je i aktivirala eksplozivnu napravu ispod automobila u kome je bio 30-godišnji Đorđe Sekulović sa prijateljicom Jelenom Korać. To se dogodilo u Bulevaru Revolucije neposredno pored škole Maksim Gorki. U vozilu su se tom prilikom nalazila dva lica, koja su zadobila povrede, nakon čega je jedno lice od posljedica zadobijenih povreda preminulo. Preminuo je Sekulović, kojem je, kako se vjeruje, bomba bila i namijenjena. Momak je preminuo u 9:20 od teških povreda zadobijenih eksplozivnom napravom. To su bile teške povrede obje noge sa velikim krvarenjem. Do danas zvanično nije poznat motiv njegove likvidacije. Spekuliše se da je ubijen samo zbog prijateljstva sa visoko rangiranim članovima klanova. Sekulović je bio blizak prijatelj Marija Miloševića, koji je mjesecima prije tog zločina operativno označen kao član kavačkog kriminalnog klana. Ipak, Đorđe Sekulović bio je poznat policiji i po izvršenju više krivičnih djela. Teretio se za razbojništva, ugrožavanje sigurnosti i nedozvoljeno držanje oružja, dok je u švedskom zatvoru zbog prometovanja droge proveo 2 godine i 5 mjeseci, nakon čega je samo godinu prije ubistva deportovan u Crnu Goru. Likvidirani su na isti način sistemu za daljinsko aktiviranje eksploziva. Šanse da preživi su skoro bile nikakve. U suštini svi rade po istom principu. Eksploziv postave pod vozilo vozača, znajući da će to lice da upravlja vozilo, tako bio likvidiran. Ovaj zločin u kome Jelena Korać, koja nije imala nikakve veze sa kriminalom, izgubila nogu, bio je konačno okidač za ostavke u policiji. Ostavku je prvi podnio tadašnji šef kriminalističke policije Milovan Pavićević, ali sa objašnjenjem da je to njegov lični čin koji nema veze sa bezbjednosnom situacijom u državi. Nezvanično se govorilo da mu je to naređeno jer će u protivnom biti smijenjen. Umjesto Pavićevića za šefa sektora kriminalističke policije postavljen je dotadašnji osnovni tužilac Enis Baković, koji nije dugo čekao da mu klanovi pokažu kako njegov dolazak ništa neće promijeniti. U 2017. kriminalni klanovi počeli su da ratuju na nov način, lažnim dojavama o podmetnutim bombama. Zbog tih lažnih dojava nekoliko puta je ispražnjena podgorička diskoteka Beagle, čiji je vlasnik bio prijatelj sa vođama škaljarskog kriminalnog klana. Nekoliko puta su zbog dojava o podmetnutoj bombi evakuisani i tržni centri i hoteli, a jednom je prijavljeno da je bomba postavljena i u zgradi Vrhovnog državnog tužilaštva. Samo tokom aprila 2017. registrovano je blizu 20 takvih dojava. Jedna bomba ipak nije prijavljena, niti je bila lažna. 26. aprila u Herceg Novom eksplodirao je automobil u kome se nalazio Duško Roganović, navodno član kavačke kriminalne grupe. U Herceg Novom na Jadranskoj magistrali u blizini glavne autobuske stanice došlo je do aktiviranja eksplozivne naprave na putničkom motornom vozilu kojim je u tom trenutku upravljao oštećeni i koji je zadobio teške tjelesne povrede. Usled dejstva eksplozije oštećeni Roganović je iz putničkog motornog vozila izbačen na asfaltnu podlogu,
dok je vozilo nastavilo kretanje u pravcu autobuske stanice i zaustavilo se udarivši u stub ulične rasvjete. U neposrednoj blizini lice mjesta zatekao se doktor Doma zdravlja iz Herceg Novog koji je odmah reagovao i pružio prvu pomoć oštećenom do dolaska ekipe hitne medicinske pomoći. Oštećeni je transportovan u opštu bolnicu Miljne kojom prilikom je zadobio teške tjelesne povrede donjih ekstremiteta. Eksploziju bombe Roganović je preživio, ali je ostao bez obje noge. Tokom postupka je utvrđeno da je putem sistema za daljinsko upravljanje aktivirana eksplozivna naprava koja je prethodno postavljena na dijelu poda ispod vozila. Roganovićev prvi iskaz nakon nesreće istrazi nije koristio. Oštećeni je saslušan u Višem državnom tužilaštvu i prilikom saslušanja isti nije izrazio sumnju, odnosno naveo bilo koje lice kao eventualnog učinioca krivičnog djela učinjenog na njegovu štetu. Iako se u javnosti sumnjalo kako ovaj pokušaj ubistva ima veze sa sukobom organizovanih kriminalnih grupa, specijalni tužioci nisu tako mislili. Predmet formiran povodom ovog događaja dostavljen je na ocjenu i mišljenje specijalnom državnom tužilaštvu i vraćen na nadležno postupanje Višem državnom tužilaštvu u Podgorici. Samo nekoliko dana poslije eksplozije u Herceg Novom, vrh uprave policije saziva konferenciju za novinare kako bi saopštili da su od 20 lažnih prijava podmetanja eksplozivne naprave uspjeli da rasvijetle samo jednu. Za izazivanje panike i nereda osumnjičili su brata ostrica Duška Roganovića Vladimira, inače visoko pozicioniranog člana Kavačkog klana. 29. aprila 2017. godine oko ponoći pozvan OKC Centar uprave policije iz grada Beograda sa prepaid broja i tom prilikom javljeno da je u jednom objektu postavljena eksplozivna naprava što je izazvalo uznemirenost svih građana koji su boravili u tom objektu. Došli smo do osnova sumnje da je krivično djelo izazivanje panike i nereda počinilo lice VR iz Herceg Novog. Vladimir Roganović ovim povodom saslušan je tek 8 mjeseci kasnije, kada je izručen iz Srbije, gdje je izdržavao zatvorsku kaznu zbog falsifikovanja dokumenata. Tokom saslušanja tvrdio je da nema nikakve veze sa lažnim dojavama. Da on sa predmetnim pozivom nema apsolutno nikakve veze, da telefon sa kojih je uslijedio poziv niti je njegovo vlasništvo, niti je znao da ga dopiše ni telefon, ni broj telefona, da je tada nalazio u posebno teškoj političnoj situaciji jer mu upravo tih dana bio nastradao vrat, da su te sve činjenice i razlozi koji mu nijesu dozvoljavali da se u tom trenutku baš tako ponaša. Za put osvete iz Osnovnog suda u Podgorici saopšteno nam je da je ovaj sud 11.7.2018. uslijed okolnosti koje privremeno spriječavaju krivično gonjenje donijeto rješenje kojim se odbacuje optužni prijedlog Osnovnog tužilaštva. Pripadnici Kavačkog klana ubrzo su posegnuli za oružjem. Meta je bio Cetinjanin Miloš Đuričković, koji je ranjen u Beogradu, i to nepunih 7 mjeseci pošto je ubijen njegov brat Radomir Đuričković. I dalje nepoznate osobe i snajpera su u Đuričkovića pucale 12. maja 2017. u trenutku kada je izašao na terasu svog stana u Miklošićevoj ulici. Hitac ga je pogodio u vrat. Istraga o pokušaju ubistva još je u toku, ali Đuričković vjeruje da zna zbog čega bi bio nečija meta. Ono što je i on govorio, a što je negdje logično i što se može samo po sebi pretpostaviti, je da su se vjerovatno lice koja su lišila života Radomira Đuričkovića negdje opteretilo, odnosno imala su bojazan prema tome da bi se njegov rođeni brat mogao osvetiti, pa su htjeli tu opasnost da otklone na taj način što bi lišili života njegovog brata. Poslije ranjavanja, Đuričković je saopštio da je jedina njegova krivica što je odrastao uz kuma Gorana Radomana. Policiju je optužio da od njega pravi plijen kavčanima.
20. maja 2017. život navodnog člana kavačkog klana Radojice Zekovića spasila je Podgoričanka koja je policiji prijavila da se dvije sumnjive osobe motaju oko njegovog automobila. Uslijedilo je hapšenje članova škaljarskog klana. U tom postupku, kao glavni organizator te kriminalne organizacije, označen je Stevan Stamatović. Pored njega su bili članovi kriminalne organizacije Milan Lješnjak, Đorđe Božović, Dejan Deletić, Stefan Balević i Aleksandar Bojović. Stevan Stamatović se odmah po saznanju da ga ovlašteni policijski službenici traže da u bjekstvu, ne zbog toga što je kriv i ne zbog toga što ima bilo kakve veze s tim, već za to što bi 100% bio u pritvoru. Radi se o krivičnom djelu koje ima izrazito tešku konotaciju i veoma teškom vremenu kada su se na svaki drugi, treći, četvrti dan, peti dešavalo određeni likvidacije, odnosno pokušaj ubistva. I on se dao u bjekstvu i non stop je tvrdio i govorio da s tim nema bilo kakve veze. Da nisu krivi, tvrdili su tokom postupka i ostali optuženi, dok je Zeković, koji je bio na zatvorskom vikend odsustvu, uvjeravao da on nije mogao biti meta jer se tog dana nalazio u Nikšiću. Za specijalne tužioce ovo je pak bio jedan u nizu slučajeva koji su uspjeli da rasvijetle. Specijalno državno tužilaštvo je nastojalo i uspjelo je velikim dijelom da rasvijetli krivična djela koja su nastala kao sukob, odnosno koja su produkt sukoba između te dvije kriminalne organizacije, tako da je veći broj lica procesuiran pred sudovima u pogledu izvršenja krivičnih djela protiv života i tijela i ta krivična djela su rasvijetljena i izvršioci, odnosno nalogodavci su procesuirani pred sudovima. Dio tih postupaka je toku pred specijalnim državnim tužilaštvom, jedan dio je u toku pred sudovima, a jedan dio je i prvostepeno i presuđen. I to osuđujućim presudama, što jasno govori da je tužilaštvo, odnosno uprava policije, veoma uspješno radila na suzbijanju, odnosno rasvjetljavanju tih krivičnih djela. Vijeće sutkinje Podgoričkog višeg suda Ane Vuković, sve optužene, oglasilo je krivim i dosudilo im višegodišnje zatvorske kazne. Tako je Stevan Stamatović 20. novembra prošle godine nepravosnažno osuđen na čak 12 godina zatvora. Zbog ovakve presude reagovala je javno Stamatovićeva supruga Mileva, ističući da je njen muž osuđen bez jednog dokaza, a da je tome prethodio višegodišnji policijski i medijski progon. Prvenstveno kao majka i supruga želim da javnosti i sutkinji kažem da nikada nisam pozvana da dam izjavu u tom procesu. Naš porodični progon počinje iznošenjem teških neistina u medijima, zbog čega smo se osjetili ugroženo i unajmili obezbjeđenje koje je za našu porodicu radilo isključivo i jedino poslove obezbjeđenja. U pismu je navela i da je nakon hapšenja zbog postavljanja bombe ispod automobila Zekovića, tužilaštvo optužilo njenog supruga za stvaranje kriminalne organizacije, a članove njihovog obezbjeđenja da su članovi te krimi grupe. Upravo njih optužila je kako su zaista htjeli da unište automobil, ali bez Stamatovićevog znanja. Tvrdim da to nije tačno jer sam i sama svjedok da su radili isključivo kao obezbjeđenje i oni su to potvrdili izjavama. Iako ne osporavaju da su namjeravali uništiti automobil, tužilac to predstavlja na svoj način i u prvi plan stavlja mog supruga, uprkos tome što je očigledno da su njih dvojica to pokušali uraditi iz njima znanih razloga u slobodnom vremenu. Vijeće sutkinje Vuković osudilo je mog supruga za nešto što se nije dogodilo, o čemu ništa nije znao i bez jednog dokaza ili svjedoka da je u to bio umiješan. Nešto slično se nikada nije dogodilo u istoriji crnogorskog pravosuđa. Treba da odgovara za postupke drugih na koje van radnog vremena nije imao uticaj. Presudu koju je sutkinja Ana Vuković obrazložila na 140 strana, Apelacioni sud Crne Gore tek treba da razmatra.
Otac Duška Roganovića Niko bio je rješen da sazna zbog čega je njegov sin bio meta. Gotovo da nije bilo dana kada o tome nije mislio ili radio da dođe do informacija, a oni koji su ga dobro poznavali u neformalnom razgovoru za Put osvete kažu kako nije vjerovao istražiteljima. Nije se plašio za sopstvenu bezbjednost ni onog dana kada se po zatvaranju lokala u Herceg Novom zaputio ka sinu. Dana 26.7.2017. godine oko 01.20 časova došlo je do upotrebe vatrenog oružja od strane dva nepoznata lica u ulici Spasića i Mašare, naselju Dubrava u Herceg Novom, na štetu Roganović Nika iz Herceg Novog. Tokom postupka utvrđeno je da su dva za sada neidentifikovana lica izvjesno vrijeme čekala na licu mjesta oštećenog i nakon što isti na lice mjesta došao svojim vozilom i spalila u njegovom pravcu 10 projektila sa udaljenosti od 90 cm i veće. Na licu mjesta, tokom vršenja uviđaja, pronađeno je 10 čaura i vještačenjem je utvrđeno da su ove čaure ispaljene iz dva oružja istog kalibra. Ubice Niku Roganoviću nisu ostavile ni najmanju mogućnost da preživi. Oštećeni je transportovan kolima hitne pomoći bez znakova života sa ustrelnim prostrelnim ranama grudnog koša. Od 10 ispaljenih projektila, 7 je pogodilo u tijelo oštećenog. Saznajemo da postoje osobe koje su vidjele ubice, ali da njihov iskaz nije bio od koristi jer nisu mogli da ih opišu istražiteljima koji za Put osvete otkrivaju i druge detalje istrage. Obzirom da su znali putanu kretanja, možemo pretpostaviti da je oštećeni prethodnih dana praćen. Lice mjesta nije pokriveno videonadzorom, tako da ne postoji snimak samog događaja. U Višem državnom tužilaštvu u Podgorici saslušan je ovlašćeni predstavnik porodice oštećenog i ona tokom saslušanja nije izrazila sumnju, odnosno navela niti jedno lice kao eventualnog učinioca krivičnog djela učinjenog na štetu oštećenog. Branka Roganović, supruga ubijenog Nika, za Put osvete je rekla da nakon svih tragedija koje su zadesile njenu familiju, nema snage da javno govori o nepravdi koju su počinili i istražni organi. Ubijeni Niko Roganović bio je blizak rođak Slobodana Kašćelana, zbog čega se ne isključuje mogućnost da je likvidiran kako bi se škaljarci osvetili kavčanima za prethodna ubistva njihovih članova. Roganović je navodno planirao da, iako im nije vjerovao, istražiteljima saopšti saznanja koje je imao o pokušaju ubistva njegovog sina. Ubijen je noć uoči planiranog puta za Podgoricu. Prvog avgusta 2017. u naselju Župa u Tivtu odjeknula je snažna eksplozija u kojoj su stradali 24-godišnji Milan Peković i 3 godine mlađi Boško Božović. U Višem tužilaštvu formiran je predmet povodom smrti BB i MP u naselju Župa u Tivtu. Provedenim dokazima utvrđeno je da nema osnova za krivično gonjenje bilo kojeg lica za bilo koje krivično djelo, a povodom smrti ovih lica. Odluka tužilaštva temelji se na istrazi koja je pokazala da su mladići stradali uslijed nestručnog rukovanja eksplozivom. Sve te eksplozivne naprave su u stvari improvizovane eksplozivne naprave koje sa sobom nose veliki rizik. Sredstva za aktiviranje eksploziva, taj sistem za daljinsko aktiviranje, nije uvijek pouzdan kako kod vojnih eksploziva, kao kod diverzantskih sredstava. To je improvizovano sredstvo koje može, ako se ne rukuje pravilno, da se aktivira u određenoj situaciji. To se valjda i njima desilo. Prilikom pripremljena te eksplozivne naprave, napravili su neku grešku, detonatorska kapisla je došla u kontakt sa baterijom i aktivirala eksploziv. Tako da su oba lica stradala. Za istražitelje je jasno da su mladići pripremali neko krivično djelo. Na licu mjesta, prilikom uviđaja, između ovih lica pronađen je izuzet ruksak, u kome se nalazila garderoba, maska i pištolj. Pištolj su istražitelji odmah poslali vještacima kako bi utvrdili da li je korišćen za izvršenje nekog ranijeg zločina.
Vjerovalo se da bi zbog iste marke upravo to moglo biti oružje iz kojeg je ubijen Novljanin Niko Roganović. Pretpostavke su se pokazale neosnovanim. 4 dana nakon njihove pogibije, porodice stradalih mladića apelovali su na medije da se suzdrže od objavljivanja tekstova o tom događaju do okončanja zvanične istrage. Većina medija u Crnoj Gori, mimo zvaničnog saopštenja uprave policije, svojim proizvoljnim pisanjem bez dokaza, zasnovanim na takozvanom dobro obavještenim izvorima iz policije, ovaj događaj i stradale iz njega pokušava dovesti u vezu sa nekim prethodnim krivičnim djelima i klanovima. Ukoliko nadležni crnogorski organi izađu javno sa dokazima o njihovoj ranijoj umješanosti u kriminalne radnje, porodica će to prihvatiti. Ovako pisanjem na osnovu operativnih saznanja koja su dobijena navodno od policijskih službenika, što je također sa njihove strane nekorektno i protivzakonito, samo nanosi bol i tugu za stradalima, a isto tako unosi nemir među porodice Peković i Božović, koje žive poštenim životom i nemaju apsolutno nikakve veze sa crnogorskim klanovima koji se pominju u medijima. Ako su naša djeca uradila bilo šta od navedenog ili ako su pripremala bilo čiju likvidaciju, onda je Bog njima vratio i tu se priča završava. Eksperti objašnjavaju zbog čega kriminalci angažuju neiskusne mladiće bez kriminalne prošlosti za izvršenje teških zločina. Najvjerojatnije zato što je njih najlakše angažovati, novac je u pitanju u svakom slučaju, za određenu količinu novca. I to su vjerojatno ljudi koji su bili u tim strukturama. Spekulisalo se da su Peković i Božović namjeravali da ubiju tjelohranitelja, vođe kavačkog klana Slobodana Kašćelana. Na to je upućivala činjenica da je mjesto na kom je improvizovana eksplozivna naprava usmrtila mladiće udaljeno nepunih 100 metara od kuće Kašćelanovog tjelohranitelja. Ove tvrdnje nikada nisu dokazane. Smrt dvojice mladića brzo je zaboravljena kako od javnosti, tako i od istražitelja, na čijim stolovima su se ređale nerasvijetljene likvidacije. Mjesec nakon eksplozije u Tivtu u Podgorici je u obračunu kriminalnih klanova ubijena nevina osoba.